Ministar zdravlja Zlatibor Lončar obišao je danas renovirano prijemno hirurško odeljenje opšte bolnice u Novom Pazaru. Zahvaljujući se firmi Konto Bene na donaciji, Lončar je kazao da imaju strategiju kako da bolnica u Novom Pazaru izgleda kao bilo koja druga u Evropi. Prilikom obilaska renoviranog prijemnog hirurškog odjeljenja sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom, direktor Novopazarske opšte bolnice dr. Mirsa Đerlek uručio je zahvalnicu donatoru, vlasniku firme Konto Bene, Halilu Emroviću. Na ovaj način smo dokazali da ne moramo sve da tražimo od ministarstva. Ima ljudi koji hoće da pomognu i ja koristim priliku znači da se zahvalim firmi Konto Bene koja je 90% finansijskih radova finansirala što se tiče prijemnog hirurškog odjeljenja i od ovoga će imati svi građani Novog Pazara korist. Koristim priliku da vam se zahvalim. Svoje lično ime i ime svih radnika opšte bolnice zvojite. Inicijativom i angažmanom, zahvaljujući angažmanu uprave bolnice i direktora bolnice sa dobrotvorima koji su finansirali ovaj projekat izgradnje prijemnog hiruškog bloka, stvaramo bolje uslove za rad svih zaposlenih radnika, lekara i medicinskog osoblja, a sve u cilju podizanja nivoa i kvaliteta usluge pacijentima iz Novog Pazara i okoline. Ujedno se zahvaljujem i drugom donatoru, a to je humanitarna organizacija Medina. Neka nam je Haili sretno rad u ovom našem prijemnom dijelu. Prethodni put kad sam bio ovde, ovo je izgledalo dosta lošije i nije moglo da funkcioniše, a ono što je dobijeno ovima, to je da svi pacijenti hiruški koji treba da se zbrinu, inicijalno koji su došli, mogu sada ovde da se zbrinu, što znači da pacijent koji je ortopedski sa povredama ekstremiteta, znači ruke ili noge, neće morati da ide, kako sam razumeo, na sprat ili negde na odeljenje, nego će u istom momentu ovde moći da mu se pomogne, moći će da mu se ukaže pomoć takođe hiruškim pacijentima i onda je zaokružena jedna celina koja je neophodna da bi funkcionisalo, da bi ovaj sistem, odnosno hiruške grane, da bi funkcionisalo. Koliko ja znam, ovde 30 godina nije ulagano ništa. Ovde se obavi godišnje 20.000 pregleda, od toga 3.500 ultrazvučnih pregleda i 3.800 rengenskih snimaka. E onda možete zamisliti kolika je korist kad sve to imate sad na jednom mestu i kada to može da funkcioniše, posebno za pacijente koji će mnogo brže dobiti uslugu koja je njima u tim momentima neophodna i da bi prošli sa što manje posledice i da se što pre oporave. Još jednom čestitam, zahvaljujem svima koji su učestvovali u ovome, pozivamo ih da nastave dalje sa ovim. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar kazao je da imaju strategiju šta treba da se uradi da bolnica u Novom Pazaru izgleda kao bilo koja druga u Evropi.